Gospodine Joniću, u novembru je izašao javni poziv za pripravnike. Recite nam o uslovima konkursa, ko može da se prijavi, na koji način i šta je sve obuhvaćeno ovim konkursom, eto čisto da informišemo javnost i da znaju svi oni koji su zainteresovani za to. Baš tako, 3. novembra ove godine je raspisan konkurs, odnosno javni poziv za program pripravnik. Nacionalna služba je raspisala taj poziv. On podrazumeva stručno osposobljavanje nezaposlenih za samostalan rad u struci, polaganje stručnog, odnosno pripravničkog ispita uz zasnivanje radnog odnosa. Program pripravnika po ovom pozivu isključivo namenjen privatnicima, odnosno poslodavcima iz privatnog sektora i sa teritorije ruralnih područja, da kažem, cijele Republike, odnosno sa teritorije, što se tiče nacionalne službe za zapošljavanje filijale u Pirotu, znači za teritoriju ruralnih područja sve 4 opštine Pirotskog okruga. Po ovom programu na nivou Republike Srbije bit će uključeno 450 pripravnika, od onih sa 3. stepenom stručne spreme pa za lica koje imaju 7. stepen stručne spreme. Još jednom ponavljam, znači program pripravnika namenjen isključivo poslodavcima iz privatnog sektora. U zavisnosti od stepena stručne spreme lica koja će biti uključena na ovom programu, znači u zavisnosti od toga je i razlika je u trajanju samog programa pripravništva. Za lica sa srednjim stručnom spremom to traje 6 meseci, za lica sa višim, odnosno visokim trogodišnjim studijama traje 9 meseci i za lica koja imaju četvorogodišnje studije, njihov program pripravništva traje 12 meseci. Za vreme trajanja programa pripravnika, bez obzira na stepen stručne spreme, Nacionalna služba za zapošljavanje refundira sredstva za troškove dela zarade sa pripadajućim porezima i doprinosima za obavezno socijalno osiguranje lica uključenih u program na mesečnom iznosu od 28.400 dinara. Što se tiče, da kažem, samog načina konkurisanja, zahteva za učešće po ovom programu, poslodavci to mogu preuzeti u svim ispostavama i filijalama Nacionalne službe za zapošljavanje na teritoriji Republike Srbije. Takođe i na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje je sam zahtev istaknut, spisak ruralnih područja, da kažem, na teritoriji Republike Srbije i sva ona prateća dokumentacija koja je potrebna za apliciranje po ovom konkursu. Dakle, konkuriše poslodavac. Baš tako, konkuriše poslodavac, a onda na osnovu zahteva, odnosno popunjenog zahteva koji je predao Nacionalnoj službi za zapošljavanje, vrši se kasnije selekcija kandidata koji mogu biti uključeni po ovom programu. Dakle, po završetku onog pripravničkog staža, poslodavac je dužan da zadrži pripravnika koliko? Po završetku, da kažem, osnovnog dela programa koji traje u zavisnosti, kao što smo rekli, od stepena stručne spreme 6, 9 i 12 meseci, poslodavac, znači, može u dogovoru sa, da kažem, licem koje je bilo u svojstvu pripravnika da nastavi dalje aktivnosti što se tiče, da kažem, drugačijeg oblika angažovanja, odnosno zasnivanja radnog odnosa u jednoj drugoj formi, a ne više u obliku forme pripravništva. Dakle, prema tome raspisanom javnom konkursu on nije u obavezi, ali moglo bi ukoliko... Po konkursu on nije u obavezi, ali svakako na neki način i težnje kroz ove programe pripravništva jeste upravo na tome da poslodavac i za vreme trajanja programa pripravnika na neki način ima dosta vremena i prostora da prati samo nezaposleno lice koje je uzelo učešće po programu pripravnika i na neki način da vidi njegove sposobnosti za dalje, da kažem, kasnije i ozbiljnije angažovanje što se tiče forme zapošljavanja. Još samo ovo nismo rekli, do kada je otvoren konkurs i recite nam do sada, s obzirom da je prošlo mesec dana, kakvo je interesovanje vlada po ovom konkursu? Konkurs je otvoren do 20. septembra 2016. godine, znači imamo vremena, ali na neki način pozvao bi poslodavce da iskoristi tu mogućnost da što pre se aktiviramo po ovom javnom pozivu i na neki način iskoristimo kvotu koja nam je na raspolaganju, jer svakako može da dođe
i najverovatnije će tako biti da će interesovanje biti, da kažem, značajno, tako da program možda će biti završen i ranije, odnosno u smislu da će sredstva koja su nam na raspolaganju biti potrošena i pre 20. septembra 2016. godine. Da li se javljaju poslodavci od sada? Što se tiče poslodavaca i nezaposlenih lica, za sad je, da kažem, interesovanje značajno, ali više u onom delu informisanja oko uslovima i mogućnosti apliciranja po ovom programu. Mogu da kažem da se sada još uvijek nema zvanično podnetih zahtjeva, ali opet kažem, baš taj neki intenzitet u posljednjim danima što se tiče informisanja o samim uslovima konkursa je izuzetno značajno, tako da očekujem da će najverovatnije već posle protekom određenog vremena najverovatnije biti i konkretnih zahtjeva poslodavaca za uključivanje lica u ovaj program.